U opštini je prošle sedmice otvoren call centar i volonteri dnevno imaju gotovo 60 poziva. Javljaju se stariji od 65 godina kojima je potrebna pomoć u vidu nabavke namirnice lekova, kao i građani koji žele da se informišu o stanju u vezi sa virusom korona. Uvedena je i SOS linija za psihološku pomoć, a na pozive svakodnevno od 12 do 14 časova odgovara psiholog. Kada je reč o snabdevanju, imamo informaciju iz firme Senta Promet da namirnica ima dovoljno, kaže komandant štaba Rudolf Cegledi. Neće biti nestačice sigurno, tako informacije imamo. Znači, ljudi ne bi trebalo da nagomiraju kod kuće nepotrebne rezerve, ali psihologija je tada, neki to ne shvataju tako, znači uvereni smo da će biti sva proizvoda u dovoljnim količinama sljedeći mjesec, dva mjeseca, nadamo se da dotle će i proći ova epidemija. Sve porodice u Senti dobit će po 5 litara jednoprocentnog rastvora natrijum hipohlorita. Reč je o sredstvu namenjenom dezinfekciji stambenog prostora. Isporuka se realizuje u saradnji sa profesionalnim upravnicima zgrada. Sa uputstvom će svaki građanin naš dobiti dezinfekciono sredstvo. Naravno, neki će biti koji će malo više trošiti, koji neće trošiti. Mi smo obezbedili i za vrijeme kada će to njima nestati ili će potrošiti. Ako se to potroši, onda treba da se jave samo call centru. Dan kasnije na njihovu adresu biće isporučeno novo pakovanje od 5 litara, ali prazna ambalaža treba da se vrati. Grad čini sve kako bi zaštitio građane, ali i oni moraju da se pridržavaju propisanih mera kako bi se sprečilo širenje infekcije virusom korona, poručuju u lokalnoj samoupravi.